Dobro večer, gledate Dnevnik. Ovo su vijesti koje su obilježile dan. Prva zajednička sjednica dviju entitetskih vlada. Rezultat usaglašeni stavovi o 7 pitanja. Teške teme neki drugi put. Ovo je prva sjednica i mi smo danas postavili one lagane teme oko kojih se možemo dogovoriti. Najlakše je da svaku svom resoru, svaku svom dijelu kopa rovove i gledamo se preko nišana. Vlada federacije će razgovarati o svim temama koje se stave na stol. Sa važnih evropskih adresa upućene nove kritike vlastima u Bosni i Hercegovini. GRECO i Vijeće Evrope podsjećaju na izostanak reformi i zahtijevaju implementaciju presuda Suda za ljudska prava. Državna imovina, NATO i PIK posvađali članove zajedničke komisije za odbranu i sigurnost. Stavovi nepomirljivi. To je nešto što smo veoma jasno odredili kao crvenu liniju, ukoliko i to najozbiljniju crvenu liniju. Ja preferiram da se oko toga dogovorimo i da se donese zakon u parlamentu Bosne i Hercegovine. Haos u Francuskoj, naoružani napadač nožem ubadao djecu, 4 povrijeđenih, 2 u teškom stanju. Milan Đokić i drugi prvostepeno osuđeni ukupno na 12 godina zatvora za zločine protiv civilnog bošnjačkog stanovništva u Janji. Dvije entitetske vlade u Banja Luci su održale prvu zajedničku sjednicu u aktuelnim sazivima. Rezultirala je usaglašavanjem stavova o 7 pitanja. Među njima ona koja se tiču izvoza, Trgovske gore, putne infrastrukture i gasnih projekata. Teme nešto lakše, one teže, na dnevni red doći će drugi put. Usvojeni su i zaključci o budućim zajedničkim i pojedinačnim projektima, te o nastavku održavanja ovakvih susreta. Danas je bilo lako, na nekim budućim zajedničkim sjednicama možda i ne bude tako, saglasni su bili Radovan Višković i Nermin Nikšić, ali razgovarati treba, to je jedini put da se neki dogovori i realiziju. Danas su usvojeni zajednički zaključci o 7 pitanja, dogovoreno je da se traži zabrana izvoza oblovine iz zemlje, kao i hitno djelovanje povodom namjere Hrvatske da odlaže otpad u Zunu na granici sa Bosnom i Hercegovinom. Vlade su donijele zaključke i o budućim zajedničkim i pojedinačnim projektima, saradnji bezbjednosnih agencija, izgradnji brze saobraćajnice Beograd-Sarajevo, kao i u vezi sa obrazovanjem. Usaglašeni su stavovi i oko gasnih interkonekcija. Ono što je po meni više nego važno je da smo sjeli za jedan sto, da razgovaramo, možda nećemo uvijek imati konsenzus da se dogovorimo o svim pitanjima, ali ako ne razgovaramo, nećemo se dogovoriti ni oko čega. Bitan je dogovor, bit će vremena i za teže teme, smatra Nikšić. Ja smatram da je današnja sjednica bila vrlo lagana. Dakle, vrlo lagano smo prošli i kroz dnevni red i kroz ove dogovore, kroz neke naše želje u budućnosti, šta da radimo kad su u pitanju interesi građana Bosne i Hercegovine, pa i privrede, rekao bih, kad je u pitanju infrastruktura, izgradnja infrastrukturalnih objekata tipa autoputa Beograd-Sarajevo, tipa autoputa Brčko-Orašje-Tuzla, brze ceste Doboj-Tuzla-Zvornik, koju bi možda mogli u budućnosti pretvoriti u autoput, željezničke infrastrukture, sve su to stvari o kojima ćemo morati razgovarati u ovom periodu koji je pred nama. Jedna od tema koja nije lagana, o kojoj danas dvije vlade nisu razgovarale, jeste tema koju je zaključkom sa jedne od posebnih sjednica nametnula Narodna skupština Republike Srpske, koja je vladi Republike Srpske naredila razgovore sa vladom federacije o međuentitetskoj liniji razgraničenja. Ovo je prva sjednica i mi smo danas postavili one lagane teme oko kojih se možemo dogovoriti. Najlakše je da svaku svom resoru, svaku svom dijelu kopa rovove i gledamo se preko nišana. Vlada federacije će razgovarati o svim temama koje se stave na stol. Naravno, ne znači da ćemo se dogovoriti. Premijeri su najavili nove zajedničke sjednice, ne precizirajući termine. Premijer federacije Nermin Nikšić nagovijestio je da će jedna od budućih tema biti odlazak sve više ljudi iz Bosne i Hercegovine. Neke teme uvijek posuđaju političari iz Federacije i Republike Srpske, a to su NATO put i državna imovina. Da su ovo pitanja o kojima je godinama nemoguće postići dogovor, potvrdila je još jednom zajednička komisija za odbranu i sigurnost državnog parlamenta. Tema zakonodavni okvir i planovi državnih institucija u oblasti odbrane i sigurnosti. A kako planirati sa suprotnim stavovima o primarnim pitanjima iz nadležnosti ove komisije, a to su državna imovina i NATO? Pitanje državne imovine godinama je tema spora svih politika.
Iako su presude Ustavnog suda po ovom pitanju vrlo jasne da imovina pripada državi, iz RS-a niti presude priznaju, niti planiraju odustati od odluka u Narodnoj skupštini Republike Srpske, kojom ovo pitanje pokušavaju staviti u nadležnost entiteta. Da je ovo pitanje važno, potvrđuje i sjednica PIK-a, kojoj je ovo bilo u fokusu rasprave. No politikama iz RS-a neprihvatljiv je PIK, jednako kao i Ustavni sud, a mišljenja druge strane ne uvažavaju. Jasno je to ukazala i današnja sjednica Komisije za odbranu i sigurnost. To je nešto što smo veoma jasno odredili kao crvenu liniju, ukoliko, i to najozbiljniju crvenu liniju, ukoliko neko želi baš i insistira na tome da se Bosna i Hercegovina razbija, ja ih onda pozivam da idu u tom pravcu i da nameću bilo šta vezano za imovinu i da na bilo koji način pokušavaju da Republici Srpskoj otmu ono što je Republici Srpskoj pripalo Dejtonskim mirovnim sporazumom. Ja ne znam na osnovu kojeg člana Ustava ove zemlje, na osnovu kojeg aneksa Dejtonskog sporazuma i gdje piše da bilo kakav PIK koji se nigdje ne spominje može da upućuje bilo šta parlamentarnoj skupštini. Ali ako kažemo da poštujemo Dejtonski ustav i da poštujemo njegove institucije, onda je visoki predstavnik i Ustavni sud su te institucije koje su pozicionirane ustavom i koje donose određene odluke i mi smo i u obavezi da ih poštujemo. Ja preferiram da se oko toga dogovorimo i da se donese zakon u parlamentu Bosne i Hercegovine, dakle da riješimo to pitanje korištenja državnog zemljišta. Ne treba miješati nadležnosti države sa imovinom. Daje meni da vidim ko smije oštetiti državnu imovinu nekim potpisom. Stavovi suprotni i na pitanju NATO puta Bosne i Hercegovine. I sa jedne i sa druge strane dobro poznati i nepromijenjeni. Bosna i Hercegovina na osnovu programa reformi više ne prejudicira članstvo u NATO-u, da definiše da jedino postoji saradnja sa NATO-om, da je i komisija koja je ranije nosila naziv Komisija za NATO integracije na osnovu toga promijenila ime u Komisiju za saradnju sa NATO-om. Konačna odluka o pristupanju ili nepristupanju Bosne i Hercegovine NATO-u donijeće organe na nivou Bosne i Hercegovine, u konačnici možda i njeni građani na nekom referendumu kao što su to uradile neke evropske zemlje. Razgovarano je i o visokom stepenu korupcije u našoj zemlji. Jedino oko čega su se članovi Zajedničke komisije za odbranu i sigurnost Bosne i Hercegovine složili jeste da su korupcija i nerad u državnim institucijama jedan od najvećih problema u našoj zemlji. A mi podsjećamo da je rješavanje ovog problema upravo u njihovim rukama. Ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedin Konaković učestvuje na globalnom forumu koalicije za borbu protiv ISIL-a u Rijadu. Održao je niz važnih susreta, među kojima i onaj sa američkim državnim sekretarom Antonijom Blinkenom. U fokusu razgovora bili su reformski procesi u našoj zemlji, ali i jačanje odnosa dviju država. Blinken je još jednom potvrdio jasnu podršku i prijateljstvo SAD-a prema Bosni i Hercegovini. Sekretara Blinkena informisali smo o dosta procesa koji se u Bosni i Hercegovini dešavaju i od njega još jednom dobili apsolutnu potvrdu prijateljskog i posvećenog odnosa Amerike prema Bosni i Hercegovini, zaštiti njenog suvereniteta, teritorijalnog integriteta i podršci naravno u reformskim procesima koje ova nova vlast pokušava raditi drugačije od prethodnih. Jako me naravno još jednom veseli činjenica da je sekretar Blinken do detalja upoznat sa svim procesima unutar Bosne i Hercegovine. Iskoristili smo priliku da razgovaramo i o prostoru Zapadnog Balkana kao jedne važne geografske cjeline koja je trenutno na putu integracija u Evropsku uniju. Važne poruke sa značajnih evropskih adresa upućene su Bosni i Hercegovini. Izvještaj Grupe zemalja za borbu protiv korupcije bilježi napredak u ovoj oblasti i samo jednu potpuno realizovanu preporuku. Podsjećaju na brojne neizvršene reforme i zaključuju da je Bosna i Hercegovina i dalje daleko od usklađenosti s Evropskom unijom. Nije zaboravljena ni izborna reforma. Vijeće Evrope od BH političara zahtjeva rješavanje ove priče i provedbu presude Sejdić i Finci. Grupa zemalja za borbu protiv korupcije pri Vijeću Evrope bilježi napredak Bosne i Hercegovine u sprječavanju korupcije među parlamentarcima, sudijama i tužiocima, a zatim slijedi duga lista neizvršenih obaveza. Od 15 preporuka iz GRECO izvještaja, samo jedna je realizirana na zadovoljavajući način i to ona koja se odnosi na komunikaciju sudija i tužilaca s medijima i predstavnicima civilnog društva.
Sprečavanje sukoba interesa i transparentnost javnih nabavki i dalje nije na zadovoljavajućem nivou, pa se na kraju izvještaja zaključuje da Bosna i Hercegovina nije u dovoljnoj mjeri ostvarila opći napredak u provođenju preporuka. Preporuke koje se odnose na usklađivanje propisa o sukobu interesa u cijeloj zemlji, prijavu korupcije i sukobu interesa, stvaranje savjetodavnog sistema u slučajevima sukoba interesa, jačanje visokog sudskog i tužačkog vijeća, ali i osiguravanje finansiranja njihovog rada i analiza godišnjih podataka, nisu provedene. Sve što je u izvještaju označeno kao neurađeno, obaveza je nove vlasti da što prije realizira i preporuke Evropske unije podigne na viši nivo, zadovoljavajući za evropske institucije. Očekivanja se razlikuju, analitičari podijeljenih mišljenja. Svima je sada stalo da pokažu da su drugačiji, jer ako ništa ne bi uradilo, onda bi to sve ostalo isto. Ovako moraju da pokažu da su drugačiji, da to nije samo bila priča i ovo će biti veliki test za njih. Neće to njih znači ni posramiti, niti će uticati na to da promijene način i odnos prema tim stvarima, već mislim da će nastaviti da se ponašaju kao i do sada. Nakon GRECO izvještaja od Vijeća Evrope stigla je još jedna poruka. Konkretan zahtjev BH političarima da prestanu ignorisati presude Evropskog suda za ljudska prava u slučaju Sejdić i Finci. Čvrsto insistiramo da se najveći značaj da momentalnom pokretanju izborne reforme i apeliramo na političke lidere i sve relevantne organe da osiguraju da obaveza koju su sebi nametnuli dovedu do konkretnih rezultata i da uz provođenje svih neophodnih konsultacija poduzmu sve potrebne radnje kako bi bilo osigurano usvajanje ustavnih i zakonskih amandmana sa ciljem eliminiranja diskriminacije po osnovu nacionalne pripadnosti na izborima za predsjedništvo i Dom naroda Bosne i Hercegovine. Iz Vijeća Evropske unije podsjećaju vladajuću koaliciju da su izbornu reformu obećali u prvih 6 mjeseci mandata. Rezultata nema. Formiranje radne grupe analitičari vide kao dobar znak, ali i kao nastavak priče bez kraja. Vrlo često kada ne želite nešto da riješite, kada to želite odložiti, vi onda jednostavno osnujete jednu radnu grupu, komisiju i onda se taj proces ignorisanja zapravo nastavlja. Ono što je dobro je da je nova vladajuća koalicija odlučna da uđe u to, da se ne boje. Ovaj put mislim da će uspjeti i da su zaista odlučni u tome i ono što ide u prilog je da stranke međusobno imaju povjerenje. Bosna i Hercegovina od decembra prošle godine ima status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. GRECO izvještaj i poruka Vijeća Evrope potvrđuju da od evropskih reformi nije urađeno mnogo, gotovo ništa. Stoga i dalje zadaća ostaje ista. GRECO naglašava da je prioritet usvajanje zakona o VSTV-u i zakon o sprječavanju sukoba interesa, dok Vijeće Evrope očekuje izborni zakon po mjeri svih građana. Delegacija Evropske unije u našoj zemlji reagovala je nakon što nije postignuta saglasnost o nacrtu zakona o graničnoj kontroli u Zastupničkom domu parlamenta Bosne i Hercegovine. Navode da je razočaravajuće što nacrt nije dobio podršku zastupnika iz Republike Srpske. Ističu da je to negativan signal za evropski put zemlje, te da upravljanje granicama treba biti riješeno, jer se prilike za napredak Evropskoj uniji ne smiju propuštati. Iz SDA su reagovali na usvajanje izmijenjenog nacrta zakona o VSTV-u. Istakli su da se odbacivanjem prvobitnog nacrta, koji je dobio zeleno svjetlo Venecijanske i Evropske komisije, pokušava sačuvati postojeće stanje u pravosuđu. U saopštenju podsjećaju i da su kritike na ovaj nacrt uputili i predstavnici međunarodne zajednice. Protiv sudije Suda Bosne i Hercegovine Branka Perića nakon disciplinskog pokrenut je i predistražni krivični postupak zbog krivičnog djela odavanje tajnih podataka. Sudija Perić kratko je za našu televiziju potvrdio ovu informaciju uz komentar da je riječ o progonu tužilačko-medijske mafije. Kaže da aktivnu ulogu u ovom linču ima grupa tužilaca iz Tužilaštva Bosne i Hercegovine. Ova vrsta tužilačkih zloupotreba trajno je uništila integritet tužilaca, ugled institucije, pravosuđa kao i povjerenje javnosti, poručio je Perić. Odgovorili su iz državnog tužilaštva, iznošenje bilo kakvih neutemeljenih i proizvoljnih optužbi prema tužiocima nije u skladu sa sudijskom etikom, te sudija Perić, ukoliko ima saznanja o bilo kakvim nezakonitim postupanjima, ista može prijaviti Uredu disciplinskog tužioca, navedeno je u saopštenju iz Tužilaštva Bosne i Hercegovine.
Za zločine protiv civilnog stanovništva bošnjačke nacionalnosti u Janji u periodu od 1992. do 1994. godine prvostepeno su osuđeni Milan Đokić i Branislav Trišić na po 3 godine zatvora, dok su Zoran Tanasić, Žarko Milanović i Mladen Krajišnik osuđeni na po 2 godine. Svima su im određene mjere zabrane, oduzimanje putnih isprava, zabrana prelaska granice s ličnim kartama te javljanje u nadležnu policijsku stanicu svakih 15 dana. Sudsko vijeće ih je optužilo krivim za ratni zločin protiv civilnog stanovništva zbog mučenja bošnjačkih civila, prekvalifikujući djelo iz optužnice za zločin protiv čovječnosti počinjen u okviru širokog i sistematičnog napada. Đokić Milan pomogao u mučenju civila bošnjačke narodnosti i naredio ubistva civila bošnjačke nacionalnosti, a Trišić Branislav, Tanasić Zoran Milanović, Žarko Krajišnik Mladen i Mršić Savo su mučili civile bošnjačke nacionalnosti, dok je Milanović Žarko i pomogao u mučenju civila bošnjačke nacionalnosti, Tanasić Zoran je i pokušao ubiti civila bošnjačke nacionalnosti. Na koji način su tako, uz svakodnevna dovođenja, zadržavanje i mučenja civila bošnjačke nacionalnosti, u stanici stvarali atmosferu straha i nesigurnosti? Predsjednica sudskog vijeća je kazala da su pronađene olakšavajuće okolnosti na strani optuženih, zbog čega je izrečena kazna ispod zakonom propisanog minimuma. Sudsko vijeće je u nedostatku dokaza optuženo oslobodilo dijela optužbi. Vijeće mora primijetiti da u odnosu na radnje u navedenim tačkama da je zanemaren su iskazi svjedoka tužilaštva, ali i materijalnih dokaza koji su provedeni na glavnom pretresu, te je na teret optuženim stavljeno i ono što van svake razumne sumnje ne proizilazi iz navedenih dokaza, te ono što je još upitnije suprotno od onog što su sami svjedoci izjavili. Određene su im mjere zabrane napuštanja BiH i obaveznog javljanja u policiju, petorici koji su proglašeni krivim. Podsjećamo, suđenje u ovom predmetu počelo je u junu 2016. godine, a postupak je razdvojen u odnosu na trojicu optuženih. Vlado Stjepanović i Ljubiša Ikić su preminuli, a Zoran Bogdanović nije sposoban za suđenje zbog bolesti. Na ovu presudu dozvoljena je žalba Apelacionom vijeću suda Bosne i Hercegovine. 4 djece i 2 odrasle osobe teško su ranjeni u napadu nožem izvršenom u parku u gradu Ansiju na jugu Francuske. Napadač, državljanin Sirije s regularnim statusom izbjeglice, uhapšen je. Njegovi motivi još nisu poznati, a policija navodi da napad nema terorističku pozadinu. Francuska je u šoku. U mirnom alpskom gradiću Ansiju omiljeno među turistima napad na dječjem igralištu. 4 djece u dobi od 2 do 3 godine teško je ranjeno nožem. 2 u kritičnom stanju. Ranjeno je i 2 odraslih. Među stradalima su 1 nizozemski te državljanin Velike Britanije. Ono što mogu reći je da se radi o maloj djeci koja su teško ranjena. Neki su na intenzivnoj njezi. Mislim da smo kao roditelji, ali i kao građani, neopisivo potreseni ovim. Napadač je 31-godišnji Sirijac koji je u Švedskoj imao status izbjeglice. Prvo je nasrnuo na djecu, a prilikom bijega i na starijeg muškarca koji je šetao u blizini. Intervenirala je policija, pogođen je u noge i savladan. Nakon bolničke obrade je uhapšen. Motivi napada nisu poznati, navode iz policije, ali su isključili terorističku pozadinu. Kod počinitelja je pronađen nož. Imamo 6 žrtava, 4 maloljetne i 2 odrasle osobe. Ujedno je otvorena istraga kako bismo utvrdili okolnosti pod kojima je policija upotrijebila vatreno oružje prilikom hapšenja napadača jer je ranjen u akciji. Počinitelj se je prijavio za azil u Francuskoj, ali je odbijen zbog ranijeg zahtjeva u Švedskoj starog 10 godina. Napadač nema kazneni dosije, niti je liječen zbog psihičkih problema. Otac je jednog djeteta koje je dobi kao i djeca koju je napao. U Parizu u parlamentu je održana minuta šutnje za žrtve. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron oglasio se na Twitteru. Apsolutno kukavički napad u parku u Ansiju. Djeca i odrasli su između života i smrti, nacija je u šoku. Naše misli su s njima kao i s njihovim porodicama i mobiliziranom hitnom službom. Francusku su u posljednjih nekoliko mjeseci potresli brojni nasilni incidenti koje je Macron nazvao procesom decivilizacije u zemlji, dok opozicioni zastupnici kažu da je njegova vlada bila previše opuštena u vezi sa provođenjem zakona.
Najmanje 11 osoba poginulo je u bombaškom napadu na sjeveroistoku Afganistana. Među poginulima je i bivši zvaničnik policije. Više od 30 ljudi je ranjeno u eksploziji u blizini džamije na Bavi, saopšteno je iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Pretpostavlja se da su mete napada bili okupljeni na komemoraciji zamjeniku regionalnog guvernera koji je jučer poginuo u eksploziji autobombe. Prvo ćemo o temama iz naše zemlje. Fond solidarnosti federacije trebao je da osigura finansiranje liječenja najtežih oboljenja. Bar je to bio ključni razlog njegovog osnivanja. Međutim, vlada federacije nikada nije izdvojila onaj iznos na koji se zakonski obavezala. To znači da je za 20 godina postojanja ovaj fond uskraćen za 1,5 milijardi maraka. I to je jedan od ključnih razloga zašto najteže oboljeli pacijenti do neophodne terapije moraju doći sami, a veliki iznosi potrebni za njihovo liječenje uglavnom se prikupljaju putem humanitarnih telefonskih brojeva. Finansiranje Fonda solidarnosti, osnovanog 2002. godine, jasno je uređeno Zakonom o zdravstvenom osiguranju Federacije Bosne i Hercegovine, na način da dio prihoda dolazi iz doprinosa za obavezno zdravstveno osiguranje, dok drugi dio prihoda dolazi od vlade, koja se obavezala da uplati onoliko novca koliko se skupilo na osnovu doprinosa. Prema tvrdnjama korisnika, vlada ne ispunjava tu obavezu. U tih poslednjih 20 godina vlada Federacije Bosne i Hercegovine je izbjegla plaćanje nešto više od 1,5 milijardi konvertibilnih maraka. Osnivanjem fonda omogućeno je finansiranje liječenja najtežih oboljenja za sva osigurana lica u federaciji pod istim uslovima, bez obzira na kantonalnu pripadnost pacijenta i finansijsku moć kantonalnih zavoda zdravstvenog osiguranja. I samo ako on bar bude u zakonski propisanim obavezama, biće zadovoljavajući za potrebe oni koji se liječe ili nabavljaju lijekove putem Fonda solidarnosti. Riječi su učesnika Hasmira Delića. Imamo s jedne strane izgovore fonda da nemaju dovoljan broj zahtjeva za potrebe finansiranja liječenja nabavke lijekova. Sa druge strane imamo podatke koje govori o objemnim listama čekanja. Zbog nedostatka citostatika trenutno je u Bosni i Hercegovini 209 pacijentica sa metastatskim karcinomom dojke koje se nalaze na listi čekanja, ističu iz udruženja Renesansa. Prema zakonu o potrebama, obavezama i pravima pacijenata, na liste čekanja se ne bi smjele staviti osobe ukoliko ta lista čekanja ugrožava njihov život i zdravlje. Što znači, stavljanjem onkološke pacijentice sa metastazama na listu čekanja samim tim se krši zakon. Koliko smo mi tržište, koliko možemo preko nekih velefarmacija i veledrogerija nabaviti, to je. Dakle, ali uvijek postoje interventni uvozi, postoje nekakve intervencije u kojima se može djelovati. Učesnici, među kojima su i predstavnici Odbora za finansijsku i ekonomsku politiku parlamenta, kao i Odbora za zdravstvo predstavničkog doma, zahtijevaće od vlade da poštuje zakonom propisane obaveze finansiranja rada fonda i da na taj način pruži adekvatne usluge pacijentima. A dok vlada ne preuzme odgovornost za sopstvene obaveze, preuzmimo mi našu kao ljudi. I kada god smo u prilici, pošaljimo SMS. Nije to samo zato što smo empatični, nego izgleda da nema niko drugi. Mještani Bistrice kod Prijedora kategorično su rekli ne iskopavanju i eksploataciji lignita u njihovom selu koje, kako tvrde, prije 2 mjeseca počela firma Drvo Eksport iz Teslića. Iz resornog ministarstva poručuju da su na ovom lokalitetu vršena istraživanja i utvrđeno je postojanje rezervi lignita, ali da koncesija još nije dodijeljena. Prije 15 dana u Bistricu su ušle mašine i počele pripremu terena za otvaranje rudnika lignita. Mještani tvrde da su prevareni, jer im je obećano da će u njihovom selu biti izgrađeno etno selo. Umjesto toga mogli bi dobiti rudnik i zagađen vazduh, čemu su se žestoko usprotivili. Rudnik, ako ovdje počne da radi, zaista, ako istraju na tome, mi možemo iseliti ko ima gdje. Znači, ali ja ovdje ne vidim nikakvo raspoloženje da neko ide odavde. Neki zaista nemaju kuda, nemaju čime i tako dalje, a neki neće. Zašto bismo mi išli odavde? Rudnika što se tiče, znači, totalno
To je jedan atak na prirodu, na ljude, na životnu sredinu. Bistrica je udaljena svega 6 km od Nacionalnog parka Kozara i nikako nije mjesto gdje bi trebao biti rudnik, ističu oni. Prirodna bogatstva ovog mjesta spremni su braniti i radikalnijim mjerama. Spremni smo prvo, ako ništa drugo, neki mirni protesti, ako vidimo da i to ne daje neke rezultate, idemo radikalnije, definitivno, pred gradsku upravu blokirat ćemo cestu Prijedor Banja Luka na 15 minuta, samo da damo institucijama i javnosti da ovo ne smije da se dešava. Iz Ministarstva energetike i rudarstva Republike Srpske kažu da će uputiti zahtjev inspekciji da provjeri tvrdnje mještana Bistrice u vezi sa eksploatacijom uglja. U ovom trenutku postoji inicijativa za pokretanje postupka dodjele koncesije za eksploataciju uglja na ovoj lokaciji. Vlada Republike Srpske još nije donijela odluku o pokretanju postupka dodjele koncesije. Iz Banjalučkog centra za zaštitu životne sredine smatraju da je strah mještana Bistrice opravdan. Podržavaju ih u borbi za zaštitu sela i životne okoline. Paradoks nad paradoksima je to što neko u selu koje se zove Bistrica želi da se bavi iskopavanjem uglja. Po riječima jednog od mještana iz tog sela, ako ste krijući došli u moje selo, ja nemam pojma šta ćete krijući da nam uradite. Tako da ogroman broj građana koji se prethodnih dana okuplja oko iste ideje, oko protivljenja bilo kakvom projektu vezanom za iskopavanje uglja u njihovom selu je više nego opravdan. U firmi Drvo Export u telefonskom razgovoru su nam rekli da sve rade u skladu sa zakonom, iako nisu precizirali jesu li oni ti koji vrše eksploataciju uglja u Bistrici. Podršku mještanima dao je i gradonačelnik Prijedora Slobodan Njevor. Ekologija i priroda, ljudi i životinje, uspješne umjetnice i umjetnici samo su neki od motiva koji se mogu vidjeti na radovima koji nastaju u školi crtanja i slikanja za djecu u Bihaću. Riječ je o novoj ideji koja najmlađe uči koliko vrijede, znaju i mogu. Ovogodišnju školu crtanja i slikanja za najmlađe pohađaju dvije grupe djevojčica od 7 do 15 godina. Iako je škola prvobitno bila osmišljena kao radionica koju će pohađati i odrasli, ipak su najmlađi pokazali najveći interes. Upravo oni s radošću traže nove motive. Volim crtati nekad portrete, najviše prirodu i rijeke, tako šumu, livade i tehnike. Volim puno flomasterima ili vodenim bojama ili temperama najviše volim. Ja volim crtati na prirode, zato mi je to baš mi sviđa ono, da ja budem umjetnica. Volim raditi prirodu, ljude da crtam, anime, tako nešto. Cilj šaranja bojama i crtanje različitim materijalima je poticanje kreativnosti i razvijanje vještina u najranijem životnom dobu. Prema riječima Inese Balić-Kličić, voditeljice ove škole, djeca ovog uzrasta najbolje uče da su život i umjetnost zapravo igre. Hoću da ih potaknem da kreativno razmišljaju, da kreativno žive, da život posmatraju kao igru, da umjetnost posmatraju kao igru i u stvari da na kraju krajeva da uživaju u samom tom postupku stvaranja umjetničkog djela. Kako kažu, manje je važno da li će svojim umjetničkim djelom na kraju biti posve zadovoljne. Najvažnije je ipak da se zabave i nauče kako jedno takvo djelo nastaje i koliko za njega treba ljubavi i truda. Toliko u Dnevniku aktualnosti sa sportskih terena. Ima Edina Sučeska. Mi se ponovo vidimo za 10 minuta u Dnevniku D. Gost je Branislav Borenović, zastupnik u parlamentu Bosne i Hercegovine i predsjednik PDP-a. Ostanite s nama.